Gde ste, ekipo? Gde si zoćo? Dobar dan, čeka Zoki. Gde si, Zorane? Ukupio sam vas danas jer je firma H2E rešila da nam da poklone za godinu dana saradnje. Wow, to! Pa da počnemo, što bi neki rekli. Prvu nagradu za najboljeg menadžera dobija... Pa samo on je menadžer. Pa da. Neverovatno, ja. Nagrada je 7 dana u Baušićima. Bravo, Zoćo! Sljedeća nagrada je za najboljeg frajera u servisu. Pitam se koli će to dobiti. I dobitnik je... Opet ja, ne mogu da verujem. Pa bravo, Zoćo! Nagrada je novi Sony petica. Sljedeća nagrada je za zvezdu u usponu u servisu. I nagradu dobija mesar. To! Nagrada je večera za dvoje kod Žiksa u kafani. Gangulice, povešću tebe. Hvala. Sljedeća nagrada je za najboljeg dijagnostičara. Ovo si sigurno ti. I dobitnik je Gangulica. Rekao sam ti. Gangulice, nagrada je novi tablet. Upa, fino. Sljedeća nagrada je za najduži rad u servisu. I dobitnik je Gangula. Bravo, Gangula. Nagrada je H2E majica, ali sam je već obukao, opračuje pa ću ti dati. I posljednja nagrada je za najveći doprinos uspjehu firme. Neverovatno, opet ja, nagrada je novi BMW X5. Bravo, Zoćo, to je neverovatno. Moram da javim Živkici odmah.